Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Čačak nastavlja da vrši promociju dobrovoljnog služenja vojnog roka i vojno-stručnog osposobljavanja za redovne oficire. Danas je u Tehničkoj školi Jovan Žujović učenicima završnih razreda prezentaciju na tu temu održao major Ivan Marjanović, načelnik Centra Ministarstva odbrane Čačak. Ono što bih htio da napomenem, to je da, koji su uslovi za dobrovoljno služenje vojnog roka, to je da su mladići i devojke starosti od 19 do 30 godina, da su državljani Republike Srbije, da imaju stalno prebivalište u Republici Srbiji i da su i da prođu lekarske preglede za čiju ocenu je nadležna vojno-lekarska komisija. Kad se ispune svi ti uslovi, pored želje svakako pojedinca da dobro služi vojni rok, ostalu prijave i sve rešava u Centru Ministarstva odbrane u Čačku. Obuka dobro služenja vojnog roka traje 6 meseci i realizuje se u jedinicama Vojske Srbije koje su za to namenjene. Ovom prilikom hteo bih da napomenem da je u toku i uvođenje u vojnu evidenciju svih dečaka koji su rođeni 2006. godine i ta obaveza je njihova, to je zakonska obaveza koja traje do, i oni to treba da urade do 29. februara ove godine. Zainteresovanost za dobrovoljno služenje vojnog roka među učenicima, ali i našim sugrađanima je velika. A ovom prilikom pitali smo ih zbog čega su odlučili da se prijave na konkurs i da li im je cilj da ostanu da rade u Vojsci Srbije. Planirao sam da ostanem da radim, da se usavršim, da budem bolji. Svi zainteresovani koji žele da se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka mogu to učiniti odlaskom u Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu prema mestu prebivališta, elektronskim putem preko e-uprave ili na šalterima pošte. Javni poziv je otvoren tokom cele godine. Upit se vrši 1. marta, 1. juna, 1. septembra i 1. decembra.